Danas na svijetu postoji 195 država u kojima živi 7,5 milijardi ljudi. Broj stanovnika Zemlje se svakodnevno povećava. Prve godine na planeti je živjelo 200 miliona. Za narednih 1000 godina broj stanovnika se povećao na samo 275 miliona. Prvu milijardu smo čekali do 1804. godine, drugu do 1927. 33 godine smo čekali za 3 milijarde tog zemljanina. Do kraja ove 2016. će nas biti 7,5 milijardi. Procenjuje se da će broj stanovnika zemlje, 10 milijardi, dostići 2056. godine. Predviđanja su da će se od 1804. do 2056. godine broj ljudi na planeti povećati za čak 1000%. Danas, prosečan životni vek je 30 godina, dok će se 2050. godine povećati na 36. Kina više neće biti najmnogoljudnija zemlja na svetu. Indija će preuzeti prvo mesto. Nigerija će izbiti na treće mesto jer se prognozira da će se broj stanovnika više nego udvostručiti do 2050. godine. Od evropskih zemalja, Rusija i Nemačka će 2050. godine zabeležiti pad, dok će se u Turskoj i Velikoj Britaniji povećati broj stanovnika. Za države iz našeg okruženja predviđa se da će Hrvatska 2050. godine imati 3,5 miliona stanovnika, Bugarska 5,1 milion, Crna Gora 570 hiljada, Bosna i Hercegovina 3 miliona, a da će se u Srbiji broj stanovnika smanjiti na 5,9 miliona. Dok ste odgledali ovaj video, broj stanovnika na planeti se povećao za 200.